Mikrobit programiranje i 3D modelovanje ono je što zvornički mališani mogu učiti u narednom periodu na radionici Programiraj sa nama. Radionicu organizuje Narodna biblioteka Zvornik sa ciljem da mladim prenese nova znanja i približi tehnologiju i njene mogućnosti. O programiranju su u proteklom periodu učili najmlađi, ali i zaposleni u ovoj ustanovi. Do sada je organizovan niz radionica, a Zvornička biblioteka nastavlja u istom pravcu. Zahvaljujući 3D štampaču, 3D modelovanje sada je moguće i u Zvorniku. To je nešto što mislim da će izazvati veliku pažnju naših najmlađih sugrađana, prije svega mislim na njih. Tako da, evo, upriličili smo radionice u sljedećoj sedmici koje će biti organizovane u našoj ustanovi kako bismo našim najmlađim sugrađanima predstavili 3D štampače i mogućnosti 3D štampače da oni apsolutno daju maštivnu volju i da kreiraju svoje prve predmete, odnosno nešto što će biti upotrebljivo kako za njih lično, tako i za njihove drugare, odnosno da mogu svako od njih, od polaznika radionice, da može napraviti određeni predmet koji će pokloniti nekoj sebi dragoj osobi. Narodna biblioteka Zvornik krajem prošle godine priključila se projektu Digitalni građanin koji je organizovao Institut za razvoj i inovativnost mladih Zagreb. Zvornička narodna biblioteka jedna je od 5 biblioteka u Bosni i Hercegovini, a jedina u Republici Srpskoj, koja je dobila i 3D štampač. 3D štampač je jako značan za naše, prije svega, najmlađe sugrađane i djecu koja su već pohađala radionice koje je Narodna biblioteka organizovala, prije svega kako bi razvijali svoju, kako da kažem, kreativnost i inventivnost kada je u pitanju tehnologija i tehnika i kako bi negdje eventualni i potencijalni strah od nove tehnike i tehnologije negdje razvijali. 3D štampač je nešto što će im pružati mogućnost da se dobro zabave, da prije svega, ali primarno jeste da kroz zabavu mnogo toga nauče da programiraju, da nauče da stvaraju i naravno da razvijaju svoje i socijalne vještine. Narodna biblioteka Zvornik planira nastaviti organizovati radionice i u narednom periodu. Pratiće, kažu, i ostale projekte koje sprovodi Institut za razvoj i inovativnost mladih Zagreb. Oni imaju dobru saradnju sa Googleom. Ovaj projekat Digitalni građanin podržao je Google sa 250.000 dolara. I to je nešto što je, ajde da kažem, pored svega ovoga što sam već rekla, negdje jako značajno da je Google je pravio mapu biblioteka u Bosni i Hercegovini koje su i okruženju, koje su prošle u ovom projektu Digitalni građani, koje su dobile kako opremu, tako i na kraju 3D štampač. I to je nešto što, kažem, što je nama, ajde da kažem, kao biblioteci, kao gradu, jako onako pozitivna i dobra reklama, a pritom je besplatna svemu što smo uložili svoj trud i rad, apsolutno nas to ništa nije koštalo. Svi mladi koji su zainteresovani za mikrobit programiranje i 3D modelovanje, a imaju od 10 do 14 godina, mogu se prijaviti na radionice do 19. avgusta. Na ovaj način će, kažu biblioteci, ovu ustanovu približiti mladim ljudima i pokazati da biblioteka ima različite načine da obrazuje i zabavi.